Matija Bećković. Ti si moja ipak. Ti si česta slika moje žalostne ljubavi. Ti si moja samoća u kojoj smo prisutni oboje. Ti si moja sinagoga ograđena žicom. Ti si moja, naročito u ovo doba, pogotovo sada. Ti si moj razgovor koji se u početku odnosio na nešto drugo. Ti si moj Pablo Picasso i njegova ljubav prema nepojavnom. Ti si moja igra koja počinje kamenčićima. Ti si moja Sahara sa jednim cvetom, pa čak i bez njega. Ti si moja devojka o kojoj ti nisam govorio. Ti si moj plemić koji je nekada živeo na Kavkazu, neki Vsvold. Ti si mojih nekoliko godina od one noći. Ti si moja žena, ponoćni voz sa jednim putnikom. Železara u kamenom dobu. Ti moja ruskaja zemlja, jedina žena koju menjam svakog dana i pravi smisao toliko hvaljenih sloboda. Ti si moj heroj koji se postidio i ipak počinio izdajstvo. Ti si moja ljubav slavnih ljudi, ti si moja junačka ljubav, kako sam već rekao. Ti si moja obećanja koja nikada nisu ništa značila. Ti si moja ljubav, iako sam bez nje, kao što je poznato. Ti si moja, ipak. Tako je bilo od uvek i uzalud sam se bunio i sramotio oboje. Ti si jedna stvar koju je volela jedna žena. Ti si jedna žena koliko i svaka druga. Ti si moja uprkos poznatim istinama. To su bedni podaci kojima raspolažem. To su sva dela moje izvitoperene ljubavi. To sam sve mogao lepše reći, ali nema razloga i onako samo nagađam i pretpostavljam. Ti si moja bolest, bolešću izlečena. Ti si moje dete. Ti ništa ne razumeš. Ja, doslovno, moram reći da te volim.